Ja vam želim puno znači sreće i uspjeha u večerašnjim igrama. Neka najbolja ekipe znači pobjede. Prenosim vam ovom prilikom selame od našeg zemljičkog muftije Hamza Mevludna Dizarevića, Jakuba Efendije Salkice, Sumedne Kobilice, koji nam se svakog časa treba da pridruži, da nam se kratko obrati, posljedni selami našoj Mamiru Efendiji Čelijevci. Tako da ćemo mi, znači, evo samo sačekajte, budite strpljivi dok nam se pridruži Sumedin Efendija, kako bismo mi krenuli, ali evo ja mogu da ispričam ono što sam već nijetio prije nego što to krene. Znači ono što hoću da vas informišem, to jeste da generalni znači pokrovitelji ove sezone kao i prethodnih sezona Ramazanske lige je Mezdžid Islamske zajednice Zenica. Naravno ovdje imamo i drugi dosta pokrovitelja i sponzora poput BH Telekoma, Izvor Dobra, Mobi Trenda, Sultan Drinksa, Alić Peda i tako dalje. Od medijskih pokrovitelja IML TV, TV Zenica, Zenica Vlog, Zenica Info, Zenit Radio, 072 Info Radio, Bir i tako dalje. Tako da će ova sezona znači, definitivno srušiti standarde od onih nagradnih fonda, ono što smo nam i ove sezone obezbijedili, jeste da će prvo mjesto imati Pehar i 500 kvartilnih maraka, drugo mjesto Pehar 300 kvartilnih maraka, treće 100 maraka, nagrada koja je možda i po najbolje ove sezone, nagrada za najboljeg igrača, jeste Mobitel u vrijednosti od 600 kvartilnih maraka, nagrada za najboljeg strijelca sat sa izgraviranim najbolji strijelac Ramazanske lige sezona 2019 na pozadini, najbolji golman će dobiti nagradu smart sata. Bit će tu nagrade naravno i za fair play ekipe. Naredne subote vjerovatno ćemo organizovati iftar, znači za sve učesnike lige. Bit će obezbijeđen veliki fond nagrada i za publiku gdje ćemo dodjeljivati nagrade u iftarima koji će biti organizovani u motelu Almi. Bit će organizovan iftar kao što sam spomenuo za sve učesnike lige. Tako da bit će dodjela nagrada za derbi kola gdje će svako vikenda kao što večeras imamo, znači će se igrati utakmice između Trgovišća i Pridražića, pobjednik u toj utakmici će dobiti paket Sultan Drinksa. Svaku noć će biti, znači, pored Sultan Drinksa već odsutna će nagrada biti iftar na Almiju za cijelu ekipu, kao i paket Sultan Drinksa, bit će nagrade za publiku, iftari, kao i nagrade u dodjeli ultra kartica. Tako da, ova godina što se nas tiče, mislimo da je poprilično spremna i mi govorimo o impozantnim brojkama, znači, kroz ove sezone džematske lige, ramazanske lige, juniorske lige, mi kažemo da već s ovim večerašnjim programom i ovom večerašnjom ligom je kroz naše lige prošlo preko 4000 mladih ljudi. Tako da smo mi kao organizatori i više nego ponosni s ovom pričom, prvenstveno zahvaljujem se, znači Mezdžid Islamske zajednice Zenica na čelu sa glavnim imamom Jakubom Efendijom Salkicom, bez koji vjerovatno ova priča bi bila možda i upitna, koji su vjerovali u tu priču, a mi kao organizatori kada imamo dobre projekte vjerujemo u te priče i nikad se nismo brinuli da li ćemo naći sredstva ili nećemo. Znači ubijeđeni smo kad imamo dobar projekat, a ovo je jedan zasigurno dobar projekat koji je dio brenda već u samom gradu Zenica, mi imamo dobre priče. Sad ću zamoliti samo da pustimo intoniranje himne, poslije toga ide učenje ašareta našeg Mamira Efendije Čelijenke i kratko obraćanje Sumedin Efendije Kobilice, znači koordinatora muftijstva za mrežu mladih. Živi zdravi bili, salam aleikum. والمؤمنون
يعملون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دراغا براتشو إسلامو تيننا أملادينو Uvaženi organizacioni odbor Muamere Efendija i svi večeras prisutni, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Ja imam potrebu na samom početku da prenesem selame i uputim Ramazan Mubarek od našeg glavnog imama Jakub Efendije, koji je imao zaista želju večeras da bude sa nama ovdje, ali njegove obaveze mu nisu dozvolile da se priduži na terenu, pa evo ja koristim priliku da u ime njegovo poselamim i zaželim vam Ramazan Mubarek. Svakako i svoje lično ime vas selamim, želim vam Mubarek Ramazan, želim da ova Ramazanska liga protekne u sportskom duhu, lijepom takmičenju i da svako druženje koje imamo u ime Allaha Dželešanuhu, ono sa sobom nosi i bereke. U ovim lijepim Mubarek noćima Ramazanskim, da se družimo prvenstveno zbog Allaha Đelešanuhu, a onda zbog sportskog duha. A kad kažem zbog Allaha Đelešanuhu, mislim da ovdje gradimo prijateljske odnose, da gradimo socijalne odnose, da budemo jedni prema drugima braća i da nikad ne zaboravimo da oni koji su složni uvijek mogu pobijediti i nose pobjedu. I evo, završit ću sa upravo jednim kuranskim citatom gdje nam Allah Dželešanuhu poručuje kako i na koji način oni koji su složni mogu pobijediti i uvijek pobjeđuju. Naime, nama je svima poznato da je nekada davno u Egiptu vladao faraon koji je za sebe kazao da je Bog koji je bio nasilnik toliki da je čitavo carstvo on njime upravljao. I Allah Dželešanuhu šalje Musa'u alejhi selam naredbu da se suprotstavi tom faraonu, nasilniku koji za sebe čak kazuje da je Bog. Međutim, Musa alejhi selam u svojoj misiji ima samo jednu želju. Kaže Allah Dželešanuhu, veđalni veziren min ehli Harune ehi. Daj mi Bože na ovom putu samo nekog iz moje porodice, daj mi moga brata Haruna. Ovdje nam Allah poruku šalje da kada su braća složna, kada su jedinstvena, da mogu pobijediti i najveće faraone tadašnjeg, a i današnjeg doba.
Zato ako budemo mi složni i kao džemat jedinstveni, a svake godine to više i više pokazujemo, uspjećemo pobijediti sve faraone koji nam budu prepreka na putu. Ja na kraju čestitam organizacionom odboru Ramazanske lige, čestitam Međusu islamske zajednice Zenca koji evo podržava iz godine u godinu ovu ligu koja zaista ima lijepu priču i lijepe rezultate. Posebno čestitam svom prijatelju Ahbabu Safetu koji sa svojom ekipom ovo sve lijepo vodi i uređuje. I evo na kraju mogu kazati da ove godine Ramazanska liga sezone 1440. hidžreske godine 2019. godine smatra se otvoreno. Selam alejkum. Da vas Subhan Tala nagradi našeg Sumedina. Kao što je rekao, znači ova sezona, treća sezona Ramazanske lige, znači zvanično otvorena. Još bih samo dodao da ove sezone, zaboravio sam, znači ima 18 ekipa prijavljenih. Imali smo još, nažalost nismo imali kapaciteta da imamo kratak period, ne možemo da to sve podnesijemo, iznesijemo. Tako da je i ti 18 ekipa impozantan broj. Zahvaljujem se naravno i ovdje našem direktoru BH Telekoma, gospodinu Namiru Škalji, kao i Aldinu Đidiću, predsjedniku sindikata profesionalnih fudbalera, kao i sudijama iz Nogometnog saveza Zeničko-Dolskog kantona na sveukupnoj podršci cijelom ovom projektu koji podržavaju od početka naših projekata i kada nisu bili to što jesu sada, a i sada Boga mi itekako više podržavaju. Da vas dragi Bog čuva. I kao što su meni kazao, ništa ovo ne bi uspjelo da se ne radi radi zadovoljstva Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, jedan projekat pa ni ovaj ne bi bio uspješan da ne radimo, da nemamo ispravan nijet u ovome svemu, a naš nijet je da steknemo zadovoljstvo gospodara kroz naravno druženja i te stvari, ali ono što nas sve raduje da ovdje imamo jednu ekipu, čak šta zapravo koja je oslikava, šta predstavlja Ramazanska liga, šta predstavlja Džematska liga, to je ekipa kod je Zencija, recimo, koja ima u svojim redovima 10 policajaca. Svi ti momci koji su trenutno policajci, znači nisu bili kada su počinjali igrati ni Ramazansku ni Džematsku ligu. Sada naravno neće biti isto kad vas zaustave na ulici, znači ne u smislu da vam neće naplaćivati kazne, ali možete biti sigurni da ste u pravim rukama, da su to momci koji su čestiti. Da vas dragi Bog čuva i neka najbolja ekipa pobjedi, želim vam sretno i zvanično otvorenje ove treće sezone Ramazanske lige. Prva utakmica, Trgovišće, Jalija. Selam lik. Sani Salihović, Amir Jusić, Bakir Vejzović, Nusret Kostić, Daniel Marjanović i Aydin Grupić. Pobjednica Vernes Avdić i Amir Kramić. Želimo jednoj drugoj ekipi. Ajde.